S obzirom na trenutno lošu geopolitičku situaciju u kojoj se Srbija nalazi, jer kako navodi novi stari predsjednik Srbije, Srbija je vojno neutralna, ali je zato politički opredeljena da postane članica Evropske unije, pa je zbog toga otežano balansiranje između zapada i istoka. Iako je naveo da će Srbija navodno tužiti zemlje koje u ovom trenutku sprečavaju dotur kupljenog naoružanja u Srbiju, s obzirom na političku zavisnost Srbije u međunarodnim odnosima, to je ipak malo verovatno. To sve znači da, kao što sam naveo u prethodnim video radovima, da se Srbija mora pre svega osloniti na proizvodnju i modernizaciju domaćeg naoružanja, pa je zbog toga tema današnjeg videoklipa najmoćniji balistički raketni sistem tipa Zemlja-Zemlja u vojsci Srbije danas, M96 Orkan 2. Iako je raketni sistem M87 Orkan zvanično ušao u operativnu upotrebu Jugoslovenske narodne armije JNA 1989. godine, ona nije raspolagala ni sa jednim ovim raketnim sistemom u svom arsenalu. Sistem je bio isporučen samo Iraku i to 5 prototipskih vozila i jedna baterija sa 4 lansirna vozila sa 1000 raketa. Na bazi samohodnog višecevnog lansera raketa M87 Orkan, nakon raspada SFRJ Jugoslavije, je u Vojno-tehničkom institutu 1998. godine kreirana varijanta ovog raketnog sistema oznake M96 Orkan 2. Za borbeno vozilo 9P-113M2 ovog raketnog sistema tipa Zemlja-Zemlja izabran je samohodni lanser 9P-113 taktičkog raketnog sistema Luna-M. U ovoj varijanti blok od 4 cevna lansera za rakete kalibra 262 mm je postavljen na lansirnu šinu za taktičke rakete Luna-M. Raketni divizion u mešovitoj artiljerijskoj brigadi Vojske Srbije iz Niša danas koristi modifikovane samohodne višecevne lansere i raketa sistema M87 Orkan sa 4 cevi postavljene na lansirno vozilo 9P-113M2 na kamionu ZIL-135LM raketnog sistema Zemlja-Zemlja 9K-52 Luna-M. Modifikovani lanseri mogu da se vrate na osnovnu namenu. Izvorni projekat samohodnog višecevnog lansera raketa M87 bio je u konfiguraciji sa 12 lansirnih cevi postavljenih na terenskom vozilu FAP 2832 BS AV ili 3232 BS. Tokom raspada bivše Jugoslavije u Srbiju je došla jedna baterija od 4 oruđa. Integracija lansirnih cevi kalibra 262 mm na lanser 9P-113M2 bila je najjednostavnije rešenje jer su za to bila potrebna minimalna ulaganja. Lansirni modul je urađen od cevi proizvedenih u Srbiji koje su po 4 montirane na 4 kamionske šasije sistema Luna-M u 38. raketnoj brigadi. Za gađanje iz višecevnog lansera raketa Orkana 2 koristi se rakete kalibra 262 mm nasleđene od prvobitnog VBR-a M87 Orkan. Masa rakete iznosi 432 kg, bojeve glave je 94,5 kg, a njena maksimalna brzina u letu je 4285 km/h. Raketa leti položenom balističkom putanjom kao kod većine višecevnih lansera raketa. Rakete kalibra 262 mm se isporučuju borbeno vozilo u kontejnerima težine 432 kg. Za bojeve glave rakete Orkan razvijene su 3 tipa kasetne municije. Sa kasetnom bojom glavom opremljena je sa 288 komada kumulativnih fragmentisanih bombica tipa KB1. Sa kasetnom bojom glavom opremljena je sa 288 komada kumulativnih fragmentisanih bombica tipa KB2. Površinu koju pokriva na cilju KGB sa bombicama KB1 iznosi 3 hektara. Radijus ubojnog dejstva pojedinačne bombice iznosi oko 10 metara, a probojnost oko 60 mm homogenog čelika.
Treći tip boja glave rakete Orkan je opremljena sa kasetnom bojom glavom sa 24 komada protitenkovskih mina težine od po 1,8 kg. Ove protivoklopne mine sa kumulativnim punjenjem imaju prebojnost do 40 mm homogenog čelika, što je osnovni oklop borbenog vozila Lazar 3. Mine su snabdevene elektronskim upaljačem koji reaguje na prekid magnetnog polja koji se dešava po nailasku oklopnog vozila. Posadu ovog raketnog sistema čini 5 članova: komandir odeljenja, nišandžija, pomoćnik nišandžije, tempirač i vozač lansirnog vozila. Punjenje lansera se vrši ručno, pomoću dizalice, pomoćnih staza i pomoćnog vozila. Vreme punjenja sve 4 cevi na lanseru iznosi oko 40 minuta. Vreme prelaska raketnog sistema Orkan 2 iz marševskog u borbeni položaj je do 10 minuta. A obratno vreme prelaska iz borbenog u marševski položaj iznosi do 3 minuta. Tokom NATO agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju 1999. godine lansirno vozilo raketnog sistema Orkan je preživelo udare NATO avijacije. Od borbene primjene ovog višecevnog raketnog sistema se navodilo da je s njim bio planiran napad na aerodrom Petrovec kod Skoplja u Makedoniji, gde su bili smešteni američki vojni efektivi, uključujući jurišne borbene helikoptere AH-64 Apache, a raketni napad je trebao da se izvede prilikom posete britanskog premijera Tonija Blaira ovoj zemlji, da bi kasnije sve to bilo demantovano od strane jugoslovenskih zvaničnika. Posle rata sa NATO, raketni sistem Orkan 2 je ostao skrajnut i pomalo zaboravljen da bi ponovo medijsku premijeru dobio na sajmu naoružanja i vojne opreme Partner 2005, kada je ponovo prikazan javnosti sa modernizovanim raketama. Ove rakete su upravo one koje bi trebalo da se ispaljuju sa višecevnog raketnog sistema Tamnava, a to su neupravljive rakete Orkana kalibra 262 mm sa povećanim dometom do 70 km. I tako dolazimo do zaključka da se ulaganje u modernizaciju postojećih i proizvodnjom novih domaćih složenih borbenih sistema i u uslovima svetskih kriza, kao što je ova trenutno prisutna, može jačati odbrambena moć Srbije pod uslovom da su menadžeri domaćih vojnih fabrika na vreme nabavili i repromaterijal za proizvodnju naoružanja.